Stupine će uskoro dobiti novi stambeno-poslovni objekat, za čiju izgradnju je već počela priprema na prostoru doskorašnjeg velikog parkinga hotela Tuzla. No iako će ova skupa investicija biti dio sada već najelitnijeg naselja Tuzle, malo ko zna da je upravo to zemljište bila slamka spasa za bivše radnike hotela Tuzla. Interesantno je kako tvrde iz sindikata Solidarnosti koji su u zaštitu uzeli obespravljene radnike hotela da parcela na takvoj lokaciji kao što su stupine bude prodata za samo 2 miliona maraka koliko je iznosila hipoteka na parking prostor, kada vrijedi bar tri puta više. Taj plac vrijedi bar 7-8 miliona maraka i mi nećemo dozvoliti da on ode za 2 miliona. Radnici neće dozvoliti nikakvu gradnju tamo dok se i oni ne obeštete. Jel vjerujete, 1.200.000 maraka ova presuda ne vrijedi ništa, jer je sve u hotelu pod hipotekom i jedino za što se mogu zakačiti ovi radnici to je parking, veliki parking hotela. Zavrzlama oko hotela Tuzla počela je prije skoro deceniju, kada se novi vlasnik iz Slovenije ugovorom obavezao uložiti 15 miliona maraka u obnovu hotela. To se nije dogodilo, a od obećanih 15 miliona uloženo je tek 4,5. Na kantonalnom sudu u Tuzli trenutno se vodi postupak oko raskida ugovora, to jest poništavanja privatizacije. Mi ćemo istrajati u ovom, radnici hotela Tuzla su svjesni da ne mogu kasnije naplatiti i svojim tijelima će braniti to i njihova imovina. Sutkinja je obećala u drugom kvartalu, što znači da je to već krajem juna trebalo da bude gotovo, da donese se odluka. Ja ne znam kak će odluka, nećemo mi uticati na sud. Međutim, svi znamo da 15 miliona nije uloženo i da će se ovaj ugovor morat raskinuti. A evo zašto sudovi odugovlači. Radnici već 4-5 godina čekaju na presudu. Da bi, kad dobiju presudu, imovina nestala i šta dalje. Više od 100 radnika hotela tužilo je novog vlasnika i istovremeno molilo sud da ne dozvoli rasprodaju imovine, dok presude samih radnika ne budu pravosnažne. Esadu Ćosiću, koji je u hotelu Tuzla proveo radeći 23 godine, po dvije presude trebala bi biti isplaćeno oko 36.000 maraka. Oko 100 radnika do sad dobilo preko 2,5 miliona, možda i 3, s kamatama. I sad sud to nije stavio, oni su počeli prodavati imovinu, prodali su parking koji da li je otišao ili nije, znači sve u tajnosti rade i resto novaca vjerovatno opet šalju u Sloveniju. Tako da ćemo mi vjerovatno opet izmisliti, nećemo se, džabe što imamo presude, moći naplatiti svoja potraživanja. Radnici tvrde da neće pristati na pojedinačnu pljenidbu imovine i da im ne preostaje ništa drugo nego da od suda traže pokretanje prodaje same zgrade hotela Tuzla.